I ovog jutra listamo dnevne novine, a dan u današnjem broju objavljuje intervju ministar odbrane Dragan Krapović. Previše je bilo partijskog zapošljavanja. Sagovornici dana i dio političke javnosti smatraju da još nije vrijeme za pohvale izvršnoj vlasti i parlamentu na postignutim rezultatima. Milojko Spajić pod pritiskom da što prije rekonstruiše vladu. Akcija za socijalnu pravdu pozvala poslanike da podrže rješenje kojim bi se pomogli i najugroženiji penzioneri. I srazmjerne penzije povećati na 450 evra. Bivšem direktoru policije je drugi put odbijeno jemstvo. Veljović ni milion ne vodi do slobode. Mještani sela Pivske planine apeluju na nadležne iz CEDIS-a da što prije reaguju. Naslov kaže, struja nestaje čim zagrmi ili dune jači vjetar. Nezavisni dnevnik vijesti na naslovnici donosi Skype prepiska, drama u kavačkom klanu u noći pada DPS-a 30. augusta. Sjetili se i bivšeg premijera Kosova, Haradinaj, da okrene Dritana od četnika. Kad sila zamijeni argumente, svjedočimo da se politička utakmica u Skupštini svodi na političko etiketiranje i ratovanje, ocijenio je profesor Zoran Stojiljković. Uprava za inspekcijske poslove ušla u Željezaru. Javne nabavke mimo javnosti. Farmaceutkinja Milena Marić tvrdi da je žrtva mobinga, direktor Montefarma to demantuje. Stigla i do spuža jer se nije smirila. Iz evropskog ugla, Evropska unija neće kažnjavati Spajića zbog Mandića. Čitamo Marina pobjedu, jel? Čitamo pobjedu. Pobjeda u današnjem broju objavljuje Uprava za zaštitu kulturnih dobara utvrdila brojne propuste u rekonstrukciji muzeja u Bijelom polju, a inspektorka Uprave za inspekcijske poslove podnijela krivičnu prijavu. Stotine hiljada za radove, a baština trune u kontejneru. Politički analitičar ocijenio da lideri prosrpskih partija u Crnoj Gori ne skrivaju namjere da izmjenom Ustava mijenjaju karakter crnogorske države. Kalezić na um velikosrpske opcije neće proći, opozicija ne smije ćutati. Pobjeda piše i o neredima u Beogradu. Neredi tokom 7. protesta zbog krađe glasova i pokušaj upada u Skupštinu Beograda. Policija suzavcem rastjerala demonstrante, više desetina uhapšenih. Večernje novosti na naslovnici pišu baš o dešavanju sinoćnom u Beogradu. Divljanje Đilasove liste. Pokušali da na silu uđu u Skupštinu grada Beograda. Poruka predsjednika, Srbija ne sme biti lutka na kanapima. I politika piše o događajima u Beogradu. A evo, izdvojit ćemo možda ova dva naslova. Kurti u zatvorima drži 78 srpskih zatočenika. Hapšenja su planirana i sprovode se sistematski s namjerom da se Srbi zastraše i napuste Kosovo i Metohiju. Iz ledene Save spaseno 150 gostiju. Politika na mestu potonulog splava, kartel. Vatrogasci spasioci su u vodi skoro do grla napravili lanac i prihvatili mlade koji su bili na splavu. Roditelji su dolazili sa odećom i ćebadima po decu koja su ih usred noći čekala mokra, bosa i uplakana. Sa nama jutro su u pregledu štampe su Stefan Vešović, Prava Crna Gora. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu i svim građanima koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. Srećan Božić. I sa nama je Jovica Jokić, novinar. Gospodin Jovica Jokić. Dobro jutro. Dobro jutro i moje ime. Da krenemo od dana ili... Čuli ste naslove? Ima li neki možda da je vama privukao pažnju? Pa evo možda najaktuelnije ovo što se sinoć u Beogradu dešavalo. Mislim da je to i najviše privuklo trenutno pažnje javnosti. Dakle, zaista ovako pomalo je čudna situacija. Mislim da je nedavno baš Nestorović, taj koji treba da bude tas na vagi u Beogradu oko formiranja vlasti, saopštio da će ići ponovo na izbore, da neće pružiti nikom podršku i baš u tom trenutku opozicija organizuje ovako radikalne proteste, što se možda i očekivalo negdje. Najavljivali su, dakle, iz Vučićeve partije, iz Srpske napredne stranke, da očekuju da će
Dakle, da imaju informacije da će opozicija pokušati ili da zauzme zgradu Republičke izborne komisije ili, evo, u ovom slučaju zgradu parlamenta glavnog grada. Tako da zaista čudi ovakav potez opozicije baš u trenutku kada Nestorović saopštava da ćemo možda imati ponovne izbore i to zapravo saopštava onaj zahtjev koji opozicija i traži da se ovaj izbori ponove. Vidimo da su opozicioni lideri svo vrijeme pozivali narod da ostane ispred Skupštine, iako su na neki način pokušali i da se ograde od nereda koje smo sinoć vidjeli, tako da i to zaista čudi. Evo, vidjet ćemo kakve su bile namjere. Mislim da je Vučić također kazao da očekuje da se ti protesti nastave. Dakle, ono što nije dobro je to nepovjerenje u institucije koje vlada u okviru opozicije Srbije. Zapravo oni ne osporavaju izbore u Republici Srbiji, nego samo lokalne, što negdje zapravo i dovodi do te teze da su oni zapravo glavni cilj opozicije u Srbiji je bilo dobijanje izbora u Beogradu, a ne na republičkom nivou. Tako da vidimo šta će se dešavati u toku dana. Ono što nije dobro, nije dobra ta poruka nasilja koja se eto, gotovo svakih izbora, posle svakih izbora u Srbiji ponavlja. Dakle, imamo gotovo identične scene i gotovo uvijek, čini mi se, u Beogradu da se organizuju ti protesti i gotovo da je ista nekako matrica. Dakle, ovo što smo vidjeli, već smo vidjeli i posle prethodnih izbora i mnogo ranije. Gospodine Bešoviću, kakvog ste vi stava? Pa, dešavanje u Beogradu? Pa evo, ja sam sinoć pratio malo situaciju tamo. Negdje protesti i demonstracije su legitimna sredstva političke borbe. Smatram da je ono sinoć bila greška opozicije. Slažem se sa kolegom da su napravili nekoliko greški koje mislim da nisu sebi smjeli da dopuste, ne zbog samih sebe, već zbog građana Beograda, građana Srbije. Mislite li na sam napad na Skupštinu? Tako je, apsolutno. Smatram da nasilje nikada nije odgovor na bilo šta, da posebno u trenucima u kojima se to događalo, njima čak ništa nije ni značio ulazak u tu Skupštinu. Zaista im ništa nije značio. Radilo se o nedelji večer kada ta skupština inače i ne radi, kao i ni bilo koja druga, uglavnom. Smatram da su trebali da budu pametniji. Mislim da je predsjednik Vučić negdje, iako možda njemu to baš i ne pripada, ali znamo da je on čovjek koji ima najveći uticaj u Srbiji, da je on prosto taj koji je prilično dugo tolerisao to nasilje, jer gledali smo iz više navrata kako se lome stakla, lome prozori, kako se ubacuju onako ozbiljno velike kamenice. Tako da mislim da je onaj, ajde da kažem, marširanje policije u nekom terminu od oko nakon 10 časova, čini mi se, prilično lako razbio te demonstracije. Opet kažem, opozicija je zadržavala ljude ispred Skupštine, iako to nije bio možda i neki broj dovoljan koji bi prosto mogao da napravi to što su oni možda planirali i zamišljali. Oni su prosto te ljude zadržavali ispred Skupštine i na taj način negdje preuzeli odgovornost za dio toga što se desilo sinoć i sigurnost što će se dešavati u narednim danima. Kada smo već kod izbora u Srbiji, možemo da se osvrnemo na ove ocjene i poruke opozicije i njihovih pristalica. Te podjele koje su se pojavile, urbano, ruralno stanovništvo ili možda još gore na one koji su iz Beograda, odnosno naseljenog mjesta Beograd i one. Pa vjerovatno mislite na ocjenu nedavnom intervju glumca Dragana. Ne samo Dragana Bjelogrlića, nego te poruke. Šta je centar Beograda, šta je okolina Beograda i šta čini Beograd? Pa ja ne bih ulazio u te analize šta je Beograd, to ostavljam Beograđanima. Je li malo u srpskom narodu podjela da se sad još dijele na... Pa mislim da ta negdje podjela možda relativno postoji. Sve podjele su na neki način relativne, pa i ta. Tako da ne bih ulazio u to šta je zapravo centar Beograda, šta je taj neki, da kažem, ruralni dio. Ono što zapravo oslikavaju te poruke je da opozicija negdje kao i prošli put, čini mi se, nije bila spremna za ove izbore. Mislim da su oni radili tu neku sondažu javnog mnjenja.
Čak je i negdje Vučić u predizbornoj kampanji, na početku predizborne kampanje, i priznao da Srpska napredna stranka ne stoji baš dobro u Beogradu, i tako da je opozicija negdje najviše polagala nade da onda može da bar za početak dobije Beograd i onda da krene, dakle, dalje u, da kažem, rušenje Vučićeve vlasti. Međutim, ovo, na kraju smo dobili rezultate takve kakvi su. Dakle, niko nije pobjednik u Beogradu. Odlučivala je partija gospodina Nestorovića, koji je i najavio da neće dati nikom podršku. Da li je to samo u ovom trenutku djelovalo tako, da li opozicija nije imala, dakle, neku čvrstu vjeru u Nestorovića pa je pribjegla ovakvim metodama, ili je sve to nekako i ranije možda planirala, ja to ne znam u ovom trenutku, ali ono što je činjenica da možda čak ni ponavljanje izbora ne bi bilo loše rješenje. Međutim, poslije ovoga, evo, vidjet ćemo kakvu će odluku donijeti Nestorović, s obzirom da je on najavio da neće podržati snage koje će pokušati rušilački da preuzmu vlast. Da li je i on imao neku informaciju vezano za to? Čini se da je to bila nekako javna tajna u Srbiji da se mogu očekivati neredi nakon ovih izbora. Da se malo vratimo i na naše teme. Možemo, samo bih jednu stvar rekao. Što se tiče tih podjela, i kolega je rekao da to jesu relativne podjele, to su podjele na djecu i roditelje. Roditelji koji su dominantno... Industrializacijom došli sa... Ne, nego su na selu. Da, da. I kao takvi su održavali Srbiju i dan danas je održavaju i finansiraju svoju djecu koja u te gradove idu da naravno se edukuju, obrazuju, napreduju u svakom pogledu profesionalnom. Sad neko pravi te podjele, mislim da to nisu stvarne podjele, da su to prosto podjele koje su kratkotrajne i koje neće nikad dugoročno dati neki... Kojih je uvijek bilo. Tako je, tako. Kolega, hoćemo li Sky prepiska? Evo, naslovnica Sky prepiska. Drama u Kavačkom klanu u noći pada DPS-a 30. augusta. Haradina i da okrene Dritana od četnika. Sjajno. Ja imam osjećaj kad se priča o Sky aplikaciji i porukama da je to jedna velika knjiga. Smatram da bi neko trebao da nakon što sve to izađe za neki godinu, dvije ili tri, nije važno, ovako sabere u jedan ozbiljno, mislim da bi to možda trebalo da bude i nekoliko tomova i da napravi jedno ozbiljno književno djelo, sabranje Sky poruka. Što se tiče poruka koje su Kavčani, jel tako, razmjenjivali, nije ništa što nismo znali, nije ništa da što nas iznenađuje. Kao što rekao, imam unazad mnogo, mnogo poruka koje potvrđuju da je Demokratska partija socijalista organizovana kriminalna grupa i koja je radila u tijesnoj saradnji sa možda i najvećim kriminalcima u Evropi, sa nekima direktno, sa nekima indirektno, ali tako da takve poruke nas ne mogu iznenaditi. Interesantno mi je što negdje se povezuje Dritan Abazović sa Ramušom Haradinajom, pretpostavljam zbog toga što su etnički iste pripadnosti, pa onda oni idu na neku tu crtu. Da li Dritan uopšte da ima ikakve veze sa Haradinajem, nisam siguran, ali interesantno je kako se kod nas tako stvari povezuju na toj bazi. Zato što je gospodin Abazović u oktobru 2020. godine javno saopštio da mu prijatelj iz kriminalnih klanova. Mislim se to poklapa sa tim porukama gdje se kaže da Dritan kao opcija otpada. Čini mi se da je to taj neki period u oktobru kad se prosto između njih u tim klanovima dolazi do poznanja da Dritana neće moći da kupe, odnosno da će URA ostati privržena toj pobjedi nad DPS-om. Mislim da je to izazvalo i prijetnje i siguran sam da jeste, tako da Dritan Abazović, eto, vidjeli smo kako su se dalje stvari odigrali. Jovice, najnovija prepiska? Pa to je nastavak onoga što čitamo već danima. Dakle, već smo previše toga vidjeli, a eto, bivši premijer Dritan Abazović, koji je možda i negdje po službenoj dužnosti bio i informisan o tim prepiskama, nam poručuje da ćemo tek dosta toga da vidimo. Tako da ako smo već previše vidjeli, onda se bojim šta ćemo još da čitamo vezano za ove prepiske.
zapravo samo potvrđuju tezu koju su upućeni već znali, da su organizovane kriminalne grupe duboko povezane sa državnim strukturama, odnosno sa partijom koja je dominantno bila na vlasti posljednjih 30 godina. Tako da je definitivno upliv i na političke strukture i na političke procese. Dakle, vidjeli smo prepiske iz tokom lokalnih izbora u Nikšiću na koji način su planirali da utiču na sam proces izbora. Vidimo da je to potvrđeno i tokom izbora 2020. godine. Dakle, to je jedna, po mom mišljenju, dakle, kao laiku, jedna najveća bezbjednosna prijetnja po sistem. Dakle, organizovane kriminalne grupe su dominantno uticale na političke procese i na državu. Tako da ovo što je kolega rekao da bi možda trebalo napraviti neku knjigu vezano za to, to bi zaista trebalo uraditi da ostane kao nauk budućim generacijama šta ne smijemo više dozvoliti. Očekuješ li u oči nove godine možda nešto što bi moglo više da zadrma crnogorsku javnost? Kada je svoje aplikacije u pitanju? Pa eto, mislim da očekujemo ono. Glavne stvari dolaze, glavni zaplet dolazi na kraju, tako da očekujemo da su to novinari fino selektirali te informacije, da će nas tako i dozirati sa tekstovima. A što se tiče crnogorske političke scene, mislim da ulazimo sada u jednu mirniju fazu i da će možda negdje do kraja nove godine zapravo glavna polemika biti rasprava o budžetu u parlamentu. Bivšem direktoru policije drugi put odbijeno jemstvo. Veljovića ni milion ne vodi do slobode. Pa vidite, kad ste uradili to što ste uradili, kad vam se stavlja na teret jedan mali dio onoga što ste uradili građanima ove države, mislim da ne postoji odrednica za jemstvo koja bi trebala da vam dozvoli da se nađete na slobodi, da se sistem branite. Smatram da bi, i ukoliko bi dolazilo do toga da se neko jemstvo odredi koje bi bilo prihvatljivo, to trebalo da bude izraženo u životima. Recimo, 1000 života i 1000 duša i na takav jedan način. I mislim da ne pretjerujem kad to kažem u slučaju Veljovića. Smatram da je to jedan od najvećih zlotvora građana Crne Gore u prethodnom periodu bio čovjek koji je direktno bio zadužen za najbrutalnije stvari koje su vršene dominantno nad predstavnicima Srba u Crnoj Gori, ali vjerujte nisu ni drugi koji se nisu slagali sa politikama DPS-a i tadašnjeg vrha vlasti, nisu prolazili mnogo drugačije. Tako da smatram najiskrenije da ukoliko bi se jemstvo davalo za takve ljude i određivalo, mislim da bi moralo da bude u životima i u dušama izraženo. Gospodine Ješeviću, kada neko ponudi jemstvo od milion, kako mi, evo kao narod, da se ne zapitamo odakle toliki kapital, odakle toliko novca? Negdje sam govorio i o tome. Sam taj način nuđenja jemstva u tim iznosima je vrlo problematičan. Oni kažu to su prijatelji, to su porodični prijatelji, to su kumovi, to su veze. Ali kako je moguće da svi ti ljudi koji su uhapšeni u prethodnom periodu, svi oni mogu da nađu i imaju prijatelje koji su voljni, znači i pazite, koji su voljni da garantuju za njih, u nivou do 1 000 000 eura, 1 600 000, 2, 2,5, 3, 5, 7, svega smo se nagledali u raznim drugim procesima. To su stvari koje jasno pokazuju da su to ljudi koji su upetljani u stvari u koje nisu trebali da budu, da su stvari radili nezakonito i mislim da nema nikakve potrebe da se ljudi koji mogu da raspolažu tolikom imovinom i tolikim novcem nalaze na slobodi. Zbog puno stvari, zbog uticaja na svjedoke, zbog mogućnosti bjegstva, jer znate kako, kada imate toliko novca i kada možete da dođete do tolike količine novca, vi možete puno toga i da uradite. Advokat Volkov kazao da su uslovi boravka u pritvoru nezadovoljavajući, da je zdravstveno stanje njegovog klijenta loše, da konstantno ima povišenu temperaturu, te da je između ostalog i to bio jedan od razloga zbog kojih su u dva navrata podnosili zahtjev da se uz kauciju njegov branjenik pusti iz pritvora. Da, dobro, evo, sud je, mislim, to dobro ocijenio. Dakle, ni pored tolike svote za jemstvo nije dozvoljeno da se brani sa slobode, što zapravo možda i potvrđuje tezu da Veljović još uvijek ima uticaj na sistem i da bi mogao da utiče na svedoke.
Tako da ono što političari negdje ponavljaju tezu, dakle iako je prošlo negdje 3,5 godine od poraza Demokratske partije socijalista, još uvijek značajan dio ljudi koji su na neki način bili povezani sa ljudima koji su bili nosioci sistema, u ovom slučaju sistema bezbjednosti, a koji se sumnjiče da su povezani sa organizovanim kriminalnim grupama, zapravo stvaraju tu negdje pretpostavku da se i dalje može uticati na dokaze, na svjedoke, tako da mislim da je u ovom slučaju sud donio dobru odluku. Meni je zanimljivi ovi uslovi u zatvoru. To sam htio i da kažem. Htio sam da se osvrnem na to u slučaju da nastavimo dalje. Znate kako, građanima Crne Gore su bili problematični uslovi u državi 30 godina. Vjerujte, vrlo su bili problematični uslovi u državi. Smatram da su uslovi u pritvoru, ne znam kakvi su, srećom, eto, nisam imao tu čast da se nađem u pritvoru, ali pretpostavljam da nisu mnogo gori nego prosječne crnogorske porodice za vrijeme vladavine DPS. Vjerujte. To iskreno mislim, tako da neka tamo pođu, pogledaju, neka izmjere sa prosječnom porodicom, pa eto, neka izvedu zaključak. Svedočimo sve u stanju u kome politička utakmica se svodi na političko etiketiranje. Imamo rečenicu gospodina sociologa Zorana Stojljkovića, profesora političke sociologije u Beogradu na političkim naukama, da su sve češće verbalni incidenti u Skupštini. I kako se oni završavaju? Zašto uopšte do ovoga dolazi? Pa vidite, imamo li mi politički dijalog pa, u Skupštini? Ne bih se baš složio da tu nema dijaloga i da to nije neki parlamentarizam. Mislim da je na mnogo većem nivou taj neki dijalog i to neko nadgornjavanje, da kažem, u parlamentu. Posebno što sad u opoziciji nemate striktno samo jednu partiju koja se zalaže ili jednu grupaciju partija koja se zalažu za istu stvar, već imate i URU koja negdje nije ista stvar kao i DPS i onda je negdje prilično zanimljivo. I pravo da vam kažem, takve neke prepirke su prilično normalne u razvijenim parlamentima. Vi ćete to vidjeti i od Britanije, i od Francuske, Italije, tako da ne vidim ništa sporno. To ćete naći i u američkim kongresima bez ikakvih problema. Meni je drago što se to dešava, iskreno da budem, zato što ti ljudi pokazuju da im je stalo da se nešto uradi na njihov način koji smatraju ispravan. Nije važno da li je taj način ispravan, ali smatram da je jako važno da je ljudima stalo da urade ispravnu stvar. Tako da ne bih ja to kritikovao, čak bih i pohvalio što postoji takav model rada. Samo ću kratko da se osvrnem. Mislim da je sam naslov se svodio na sve češće uvrede i pozive poslanika da izađu napolje u toku parlamentarni. Mislim da ste vidjeli da niko nikad nije izašao napolje. Svjedočili bismo vrlo, vrlo vjerovatno tome na društvenim mrežama. Sve je ostajalo na tim verbalnim sukobima. Ne podržavam nasilje, apsolutno. Drago mi je što nije došlo do nasilja fizičkog u Skupštini. Mislim da bi zbog toga možda malo trebali da povedu računa poslanici, ali kažem, nisam a priori protiv jer smatram da time pokazuju želju da svoje neke ideje dovedu do kraja i da smatraju da su u pravu, što zaista podržavam jer drugačije bi značilo da ih nije briga i da su tu došli da prime platu. Mislim da kolega novinar ima donekle drugačije bar mišljenje. Pa ne, ja se slažem sa ocjenom kolege. Mislim da je dobro što se razvija taj parlamentarni duh. Imali smo jedan period kada je zapravo i parlament bio u blokadi, kada nismo imali dakle zasjedanje parlamenta i nekako se možda i javnost uželjela dakle, da imamo i malo tog žara, te polemike. Na kraju krajeva ta polemika nekad završi na ovim nekim verbalnim, da kažem, duelima koji su možda iznad nekih normi dobrog i ukusnog ponašanja, ali sve je to normalno i to nije ništa iznenađujuće što ne gledamo i u drugim parlamentima. Evo, vidjeli ste možda skorije u Albaniji smo imali i suzavce i to je česta slika tamo. Tako da ne vidim ništa tu sporno. Sjećamo se da je bilo i ranije mnogo tih duela, pojma nema, krenimo od onog ranijeg parlamenta 90-ih, pa sjetit ćemo se čuvene bitange, pa onda imalo je dakle još tu poziva, ali dobro je što nikad nije došlo do fizičkog obračuna, tako da eto, negdje je to zanimljivo sa stanovišta novinara i javnosti, ali sve je to normalno. Imamo još 5 minuta,
imamo s razmjerne penzije povećati na 450 evra, ako ja smijem penzije više da pomenem pored Marine. Akcija za socijalnu pravdu pozvala poslanike da podrže rješenje kojim bi se pomogli i najugroženiji penzioneri. I imamo naslov intervju ministra odbrane Dragana Krapovića, previše je bilo partijskog zapošljavanja. Jedna od ove dvije teme. Pa evo ja ću kratko o penzijama. Dakle, predloženo rješenje, dakle, tek treba da se raspravlja o tom rješenju, čini mi se, u parlamentu, tako da ono nije konačno. Ono što je sigurno, da ono nije baš pravedno u ovom trenutku. Dakle, uvijek imamo dakle taj sukob modela efikasnosti i pravednosti. Dakle, predloženo rješenje u nekom dijelu dobro, ali ne obuhvata sve. Dakle, nije pravedno. Tako da mislim da djelovanje amandmana u parlamentu može se dakle izbjeći dijelom ta nepravda koja je stvorena. Zapravo trebalo bi povesti i neki širi dijalog vezano za to na koji način i reformisati čitav penzioni sistem. Dakle, to je jedna od gorućih tema i najvažnijih tema koja nas očekuje u narednom periodu. Dakle, u svim državama kada se vodi rasprava o reformama penzionog sistema, to su rasprave i analize koje traju duži period, tako da mislim da bi trebali da se uključe svi relevantni faktori u tom slučaju, da se nađe najbolje moguće rješenje kako ne bismo stvorili veliki pritisak na javne financije, a opet kako bismo obezbijedili da svi penzioneri imaju na neki način dostojan život, da mogu da žive od svojih primanja, tako da, da vidimo na koji način će se predlagati dalja rješenja. Mislim da je dobro rješenje linearno povećanje penzija, a ne na ovaj način, jer favorizujete određenu kategoriju ljudi, dok opet na drugi način stvarate nepravdu kod druge kategorije ljudi. Takva rasprava je bila i kada su se uvodile nadoknade za majke sa troje i više djece. Sjećate se te rasprave da je onda bilo različitih kategorija koje su se pojavljivale. Dakle, dobra je rasprava prije donošenja konačnog rješenja. Ja moram reći da se radi o velikom broju tih penzionera koji neće dobiti minimalnu penziju, 450 evra. S mnogima sam razgovarao, zato na tome insistiram. I možda za kraj, Marina. Evo, ja bih se isto osvrnuo na ovo o čemu je kolega pričao, jer sam saglasan donekle sa tim. Što se tiče srazmjernih penzija, nisam siguran da je i ovo novo rješenje koje jeste vezano za povećanje penzija na 450 eura, da se njime zakonski ne može tretirati srazmjerna penzija. Mislim da su zbog toga izostavljeni, da nisu izostavljeni iz neke namjere da sad se smanji ta baza ljudi kojima će se povećati penzije. Mislim da je parlament mjesto gdje treba da se takve odluke donesu, gdje će da se takve odluke i amandmanima izmijene, zakonima. Mislim, svako povećanje primanja građana Crne Gore je dobro. Smatram da je mnogo važno i da ono bude negdje ujednačeno, da se nijedna grupa ne favorizuje zbog bilo čega. Tako da mislim da ćemo imati jednu prilično zanimljivu nedjelju u parlamentu pred nama. Nadam se da će budžet biti usvojen prije nove godine, a za ostalo ćemo da vidimo. Evo, samo ćemo kratko, imamo još par minuta. Za investicije u poljoprivredu fali 6,5 miliona eura. Poljoprivreda u Crnoj Gori je goruća tema decenijama. Mislim da se u prethodnom periodu nešto malo i pomjerilo sa mrtve tačke. Vi znate da je garnitura ministara iz DPS-a kroz poljoprivredu najviše negdje novca i izvukla i najviše malverzacija je bilo tu. Zbog toga imamo i danas i otvorene procese, podsjetit ću vas, protiv više bivših ministara. U prethodnom periodu, koliko znam, malo su se stvari pomjerile, kao što rekoh. Očekujem i nadam se da će i ova vlada imati sluha za poljoprivredu, jer vjerujte, bez hrane nemamo šta da radimo na ovoj planeti. Jovice, za kraj možda ti da... Pa eto, vidjet ćemo na kraju kakav će i konačan predlog budžeta biti. Vjerujem da će tu biti dosta amandmana, dosta predloga. Dakle, tek slijedi rasprava o budžetu. Malo je, čini mi se, ostalo vremena do kraja nove godine. Kolega je optimističan za usvajanje budžeta. Evo da vidimo šta će se sve čuti u parlamentu. Gospodo, hvala što ste bili naši gosti. Došli smo do kraja pregleda štampe. Mi ćemo sada na kratku pauzu pa da čujemo najvažnije vijesti jutra.